Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit nametnuo je izmjene izbornog zakona. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite Federaciju danas. Iz sadržaja današnje emisije izdvajam. U Sarajevu sastanak predstavnika Saveza sindikata radnika rudnika Federacije sa resornim ministrom Vedranom Lakićem. Tema sastanka – problemi u rudniku mrkog uglja Zenica. U prošloj godini Transparency International zaprimio 1337 prijava korupcije. Stanje nije dobro, a rijetki se odluče prijaviti korupciju. Najveći broj prijava, oko 42%, pristiže znači od strane svjedoka korupcije. Zatim ih slijedi žrtve sa 28%, te 12,6% zviždača. Više od 6 miliona maraka investirano u izgradnju kanalizacione i vodovodne mreže na području opštine Vukosavlje. Na ovaj način okončana je agonija mještana mjesne zajednice Jezero. Mi oko 15 godina nismo imali pitke vode. Sad možete misliti. Sarajevski ratni teatar na repertoar donosi još jednu predstavu prema tekstu Vilijama Šekspira. Premijera najavljena za 28. mart u 20 sati. Danas su u rezimeu Haris Šabanović, zastupnik SDA u Zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine. U studiju Kristina Pranjić. Sastanak sindikata radnika rudnika Federacije BiH, Vedrana Lakića, federalnog ministra za energiju, rudarstvo i industriju i predstavnika elektroprivrede BiH nije rezultirao postizanjem dogovora. I dalje tražimo rješenje, ali podsjećam da smo u septembru prošle godine dogovorili da rudnik Zenica smanji broj uposlenika i poveća proizvodnju, što je samo djelomično realizovano, rekao je ministar Lakić. Dodao je da su pokušali naći rješenje za uplatu dvije plate, ali da je realizacija iz budžeta takva da je zato potrebno 20 dana. Predstavnici sindikata radnika Rudnika Federacije napustili su sastanak i potvrdili da će sutra doći na proteste ispred zgrade federalne vlade. U ovom trenutku elektroprivreda finansijske i pravne procedure nema da bi izvršila isplatu ove dvije plate, obzirom na sve ono što je do sada uradila kada je ovaj rudnik u pitanju. Tražili smo dalje rješenja, pronašli smo ga u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine i smatrali da trebamo iz tog budžeta pokušati pomoći da se ove dvije plate isplate. U posljednjih 5 mjeseci u rudniku Zenica je prihod bio 3 miliona, a plate su same koštale 10,1 milion. Znači, jako veliki disbalans u odnosu prihoda u odnosu na isplatu plaća. Mi smo, uprkos svim tim činjenicama, znači dok smo imali financijski i zakonske okvire, pomagali rudniku Zenicu. Nažalost, u ovom trenutku, mora reći, nažalost, elektroprivreda nije prevashodno u zakonskoj mogućnosti, a i financijskoj mogućnosti da iznađemo rješenje za ove dvije plaće. Ministar Vedran Lakić gost je Dnevnika 2. Nastavljamo sa ostalim temama Federacije danas. Dok svi optimistično gledamo na šansu koju je Evropska komisija dala Bosni i Hercegovini, suočeni smo sa posljedicama ogromnog problema. Korupcijom. Stanje je loše, pokazuje to novi izvještaj Centra za pružanje besplatne pravne pomoći, ali i podaci koliko se pojedinci odvaže prijaviti korupciju. Prema podacima Transparency Internationala, broj predmeta po kojima su postupali u protekloj godini također je povećan. Čak 1337 prijava građana u slučajima korupcije je zaprimio Transparency International u 2023. godini, na osnovu kojih je postupano 317 novih predmeta. U ovoj organizaciji su ocenili da stagnira efikasnost institucije u borbi protiv korupcije, ali i da se građani boje prijaviti korupciju. Najveći broj prijava odnosi se na ovaj sektor državne uprave, njih 135, a zatim slijedi sektor pravosuđe sa 38 prijava, sukob interesa sa 30 prijava, obrazovanje sa 25 pa dalje. Najveći broj prijava, oko 42%, pristiže znači od strane svjedoka korupcije, zatim ih slijedi žrtve sa 28%, te 12,6% zviždača. Mi i onako nemamo efikasne mehanizme zaštite prijavilaca korupcije, ni na jednom nivou, zapravo i tamo gdje postoje zakoni, još uvijek nisu efikasni mehanizmi institucionalne zaštite, niti se građani osjećaju dovoljno spremno da prije svega potraže sudsku zaštitu.
U Transparenciju kažu da su prethodnu godinu obeležile brojne zakonske odredbe koje utiču na prijavioce korupcije, ali i da takozvani reformski zakoni koji su usvajani na putu ka Evropskoj uniji nisu donijeli poboljšanja, a posebno su se osvrnuli na novi zakon o sukobu interesa. Novi zakon je stupio na snagu prije 3 dana. Neće se primjenjivati još 6 mjeseci, znači neće se primjenjivati do septembra, mislim da je to do 22. septembra. U tom periodu treba da se formira komisija i treba za 6 mjeseci da sve bude spremno za njegovu primjenu. Do sada na nivou Bosne i Hercegovine imali smo, uočili smo neku sporost komisije kod donošenja odluka, pa je nerijetko se dešavalo da nakon što podnesete prijavu ili inicijativu za utvrđivanje sukoba interesa treba da prođe godinu ili 2 dana. Ističu u ovoj organizaciji da su pratili brojne predmete, podnosili inicijative, pa čak i prijave u pojedinim slučajima gdje su uočili kršenja zakona. Među podnesenim prijavama je ona protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika zbog vrijeđanja novinara, te izjava o nekim novinarima, ali policijska uprava Banja Luka ni godinu nakon podnošenja prijave nije dostavila nikakvu povratnu informaciju o eventualnom postupanju. Bosna i Hercegovina suočava se sa različitim izazovima, zbog čega je važno da sve njene agencije i sistemi funkcionišu u punom kapacitetu. S tim u vezi, misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini donirala je IT opremu, čija je vrijednost 200.000 eura. Oprema je namijenjena agencijama za provođenje zakona, te će ojačati tehničke sposobnosti policije za obavljanje kriminalističko-obavještajnih analiza, olakšati policijsku saradnju i unaprijediti razmjenu informacija u borbi protiv teškog i organizovanog kriminala, kao i drugih sigurnosnih prijetnji. Svu tu podršku je omogućio velikodušni doprinos Njemačke, Norveške, Austrije, Lihtenštajna, Luksemburga i Turske. Kao jedan od ključnih partnera Bosne i Hercegovine u modernizaciji policijskog djelovanja i omogućavanju sigurnosne saradnje, OSCE će u narednim mjesecima pružiti pomoć u ispunjavanju prioriteta u poboljšanju organizacijske strukture, politika djelovanja, planova i programa obuke IT sistema, baza podataka i razmjene informacija. Ovdje se radi znači o softverskom programu koji će u mnogome pomoći kod analiza prikupljenih krimobavještajnih podataka koji će nam omogućiti da na lakši način znači dolazimo do informacije podataka i dokumentovanja najtežih oblika krivičnih djela. Visoki predstavnik Christian Schmidt nametnuo je danas tehničke izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Riječ je o izmjenama zakona koje se odnose samo na integritet izbornog procesa, odnosno da Centralna izborna komisija BiH imenuje predsjednike biračkih odbora, uvođenje skenera i videonadzora. Cilj tehničkih izmjena su transparentni i fair izbori. Schmidt je poručio da su ove izmjene važne na evropskom putu Bosne i Hercegovine i da ih je ove izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine trebalo napraviti davno. So now I deliver the integrity package. Ja sada evo donosim taj paket integriteta i na neki način vršim substituciju za odluku lokalne zajednice u svjetlu evropskih integracija i činim Bosnu i Hercegovinu sposobnom da krene u evropske integracije. Želimo omogućiti tehničku organizaciju i efikasne izbore, uspostaviti organizacione uslove za poštene i transparentne izbore kojima ljudi mogu biti sigurni da rezultat odgovara njihovom glasanju. Radi se o tome da se osigura da se osigura ispravno davanje glasa, dakle tehnička unapređenja. Nakon što je Narodna skupština RS-a usvojila novi zakon o fiskalizaciji, čijim stupanjem na snagu je prestao važiti zakon o fiskalnim kasama, njegova primjena počela je početkom februara ove godine. Područna privredna komora Bijeljina u saradnji sa Ministarstvom financija i Poreskom upravom RS-a organizovala je edukaciju za privredna društva o novom zakonu o fiskalizaciji. Od novog zakona o fiskalizaciji očekuje se povećanje prihoda i smanjenje obima sive ekonomije. Novom fiskalizacijom biće prošireni krug obveznika. Ovaj zakon će pomoći umanjenju sive zone ekonomije u Republici Srpskoj, a naravno da idemo i na tehnološki napredak naših privrednih društava. Novom fiskalizacijom biće ili jeste proširen krug obveznika u odnosu na staru fiskalizaciju i samo tamo gdje je tehnološki
otežano uspostavljanje fiskalizacije u novom sistemu, uredbom su oslobođena te djelatnosti. Obveznici će podnošenjem zahtjeva za fiskalizaciju u elektronskoj formi Poreskoj upravi RS-a biti dužni ispuniti ovu obavezu u rokovima propisanim pravilnikom o dinamici fiskalizacije. U roku od 30 dana od stupanja na snagu pravilnika o dinamici fiskalizacije, prva grupa poreskih obveznika će biti dužni podnijeti zahtjev i u narednom roku od 60 dana. Druga grupa, oni obveznici koji po starom zakonu nisu bili obveznici, a sada to jesu, podnosit će zahtjev u roku od 6 mjeseci od stupanja pravilnika na snagu. Pravilnik stupa na snagu početkom naredne sedmice. Uprava za indirektno oporezivanje BiH do kraja 6. mjeseca provodit će akciju Stop švercu. Cilj je animiranje građana da prijave one koji nelegalno prodaju duhan i duhanske proizvode. Ova kampanja realizuje se posljednje 4 godine, a njeni rezultati su dobri, shodno tome da je prošle godine po osnovu akciza na duhan i duhanske proizvode prikupljeno 969 miliona maraka, poručuju iz Uprave za indirektno oporezivanje. U odnosu na 2020. godinu, to je više za 250 miliona maraka. U 2023. godini je izdato i 270 miliona akciznih markica, što je za 100 miliona više nego prije 4 godine. Mi smo zaista oduzimali značajne količine cigareta, nekoliko desetina miliona konvertibilnih maraka je oduzeto u prethodne 3 godine i to je zaista dobar rezultat u smislu sprečavanja nelegalne prodaje cigareta na tržištu Bosne i Hercegovine. Moram reći da idemo u pravcu suzbijanja crnog tržišta. Zasjedala je Skupština Zeničko-Dobojskog kantona, a na dnevnom redu imenovanje 3 člana nezavisnog odbora. Inače, riječ je o članovima koji su nakon smjene njihovih prethodnika krajem januara ove godine imenovani na kraći period do okončanja procedure. Opozicija je poručila kako aktualna vlast krši zakon i da ne poštuju procedure i da se politika upliće u rad policije. S druge strane, pozicija je stava da nema kršenja Ustava. Komisija za izbor i imenovanje poručuje da svi koji sumnjaju u vjerodostojnost imenovanih mogu podnijeti prijavu po kojoj će postupiti i provjeriti navode, jer član mora biti nezavisan i ne smije imati veze s politikom. Ja sam i na jednoj od prethodnih sjednica kada je bila tačka razrješenja 3 člana neovisnog odbora rekla da je krajnji cilj smjena komesara. Mi vidimo da smo sve bliže toj situaciji, bez obzira što smo imali reakciju američkog ambasadora koji je upućivao isto kao i u prethodnom mandatu. Jedan od novih članova bio je u onom prethodnom sazivu kao politički eksponiran jer je učestvovao na unutarstranačkoj konferenciji. Znači, stvar je jasna, ovdje politika koristi svoje instrumente i to je evo i uspjela ovom novom vladajućom većinom da pretvori u djelo. Mogu potvrditi da je ova tačka danas urađena u skladu sa zakonom, tako da je raspisan konkurs po zakonu, da su provedene sve procedure, imenovanje, izbora i tako što je potvrdila i skupština sve, tako da je to sve po PS-u i po zakonu. U izgradnju kanalizacione mreže i vodovoda na području opštine Vukosavlje do sada je iz različitih izvora investirano više od 6 miliona maraka. Za završetak vodovodne mreže potrebno je još oko 700 hiljada maraka, što će biti osigurano putem povoljne kreditne linije Evropske investicijske banke. Najkritičnije je bilo u mjesnoj zajednici Jezero, gdje oko 700 stanovnika nije imalo pristup pitkoj vodi. Prije 2 godine ovaj problem je uz podršku Vijeća ministara Bosne i Hercegovine riješen. Pa ne moram da vam pričam. Znači, mi oko 15 godina nismo imali pitke vode. Sad možete misliti, neko je koji je imao kupovu, neko ko nema da kupi, snalazio se kako je znao i umio. Nedavno potpisan ugovor o kreditu od 700 hiljada maraka uz mogućnost odobravanja 40% granta od Evropske investicijske banke omogućit će završetak potisnog voda. Kada završimo taj potisni vod, mi ćemo prvo gornju zonu, to je naseljeno mjesto Dobor i mjesna zajednica Pećnik, pustiti taj dio, jer je taj dio upravo ljetnim mjesecima najproblematičniji, a ukoliko dobijemo ova grant sredstva u iznosu od 40% na ukupna sredstva, mi ćemo raditi donju zonu tako da ćemo kompletnu opštinu zaokružiti sa našim vodosnabdijevanjem.
Iako je lokalno javno preduzeće Ekočistoća osposobljeno za prikupljanje komunalnog otpada, nabavkom potrebne opreme održavaju se i lokalni putevi uz mogućnost gazdovanja cjelokupnim vodovodom. Mi se već pripremamo za upravljanje i tim novim vodovodom koji će biti završen i izgrađen. Rješavanje vodosnabdijevanja nije samo značajno za Vukosavlje, nego i za susjednu Modriču, na čiji gradski vodovod je dobrim dijelom sada priključena i ova lokalna zajednica. I u nastavku emisije ćemo o povratnicima. Slikom odmah idemo do našeg bihaćkog studija i kolegice Dijale Halilagić. Dobar dan, Dijala. Često u domaćinstvima povratnika nedostaju osnovne stvari za život. Šta kažu povratnici na ovakav odnos predstavnika svih nivoa vlasti prema njima? Olivera, dobar dan. Tačno je, povratnici iz sela Kljevci na domak Sanskog mosta nemaju struju ani putnu infrastrukturu, ali i dalje vjeruju da će ih se neko sjetiti i da neće biti zaboravljeni samo zbog toga što su iz velikih gradova odlučili da se vrate na svoja ognjišta. Detaljnije o njima gledamo u prilogu. Kljevci, povratničko naselje čiji mještani žive bez struje, a do svojih kuća mogu doći tek lošim makadamskim putevima. Uprkos tome, nekolicina stanovnika srpske nacionalnosti izabrala je da se nakon rata vrati i obnovi svoje domove. Iako su se vratili na selo, supružnici Radić kažu, mnogo toga fali da bi se i drugi odlučili na povratak. Vratio sam se u Kljevce da malo živim ovdje, ali nemamo nikije uslova. Poću od struje, od puta, od vode, od svega što je potrebno jednome seljaku, jednome čovjeku na selu. Imaju dvije, tri kuće koje hoće da se obnove, ali ljudi ne mogu bez struje i bez puta. Put je uništen prevozom tereta prilikom eksploatacije šume, a problem nedostatka struje su pokušali riješiti solarnim panelima. No, kako kažu, to nije dugoročno rješenje. Mi koliko smo dali na 6-7 kuća ili 10, za solarnu energiju mogli smo dovući do jezera Bandera. To se kreće cirka oko 80.000 maraka. Enesa je ovo naselje zavoljela zahvaljujući pokojnom suprugu. Danas korak po korak obnavlja kuću. Iako mu je teško putovati, pridružio joj se i sin. Moj sin je isto jako vezan za ovdje. Evo ga, on je stigao u BiH da bi studirao, upisao fakultet, naravno. On bi želio da bude tu, da bi živio ovdje, da bi nešto obrađivao i tako dalje, ali njemu nemoguće odavdje da ide na fakultet. Ono što svi mještani dijele je ljubav prema Kljevcima. Ovdje ću umrijeti. Ne iz inata, nego iz ljubavi prema Kljevcima. Ja nigdje nisam sretan. Imao sam kuću u Zagrebu, kuću u Austriji. Imam sad kuću dolje u blizini Prijedora, ali ja sam jedino ovdje sretan. Da li će bolje dočekati oni koji su ostali i koji žele da žive u rodnom kraju, kažu da ne znaju. Ali vjeruju da će barem imati osnovne uslove za život u 21. stoljeću. Ipak važno je spomenuti da je nekada u ovom naselju živjelo gotovo 1000 stanovnika. Danas je većina njih tamo gdje za njih ima struje, uređena je putna infrastruktura i mogu računati da će tamo negdje stasati njihovi potomci. Svakako, nadamo se da će naša priča poteći predstavnike svih nivoa vlasti da riješe probleme ovih ljudi. Olivera. Dijala, hvala tebi i našoj bihaćkoj ekipi. Iz Bihaća, Dijala Halilagić. Lijepa vijest iz Tuzle za pripadnike iz kategorije boračke populacije. Naime, dosadašnja praksa je bila da nakon završetka školovanja osobe koje moraju obaviti pripravnički staž mjesecima čekaju na raspisivanje javnog poziva. Međutim, vlada je donijela konačnu odluku kojom je proces prijave promijenjen, pa će se osobe iz reda boračke populacije odmah po završetku školovanja prijaviti za stručno osposobljavanje. Poslodavca će moći predložiti i sam kandidat, ali ostaje i opcija da poslodavca predloži ministarstvo, a u saradnji sa službom za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Od stupanja na snagu ove odluke i njenim izlaskom u službenim novinama Tuzlanskog kantona, dakle svi oni koji završe visoko obrazovanje moći će putem zahtjeva obratiti se Ministarstvu za boračka pitanja i tražiti da im se kroz upravni postupak obezbijedi, dakle, odobri stručno osposobljavanje.
26. mart obilježava se kao ljubičasti dan, odnosno svjetski dan oboljelih od epilepsije. Zajednica građana koji boluju od ove bolesti na ovaj dan pokušava podići svijest sugrađana, ali i dobiti podršku s obzirom na to da je epilepsija često stigmatizirana i nedovoljno shvaćena bolest, te zahtjeva pažnju i razumijevanje društva. Prema dostupnim podacima u Federaciji Bosne i Hercegovine je više od 8.000 oboljelih od epilepsije, no struka smatra da je taj broj i veći s obzirom na to da je riječ o jednom od najučestalijih neuroloških oboljenja od kojeg boluje 1% ukupne populacije. Samo u UKC-u Tuzla u protekloj godini pregledana su 1803 pacijenta. To je oboljenje koje karakterišu nepredvidivi ponavljajući napadi koji mogu pogoditi fizičko, mentalno ili behavioralno funkcionisanje pacijenta, odnosno osobe sa epilepsijom. Uprkos činjenici da epilepsija može utjecati na svakoga bez obzira na dob ili spol, postoji mnogo predrasuda i nedostatka informisanosti o ovoj bolesti. Jedan od najvećih izazova s kojima se suočavaju osobe oboljele od epilepsije jeste stigma koja ih okružuje. Ona proizilazi iz neznanja, stereotipizacije i straha od nepoznatog. To može dovesti do osjećaja izolacije, diskriminacije i ograničenih prilika za oboljele. Stigma je tamo gdje neko ne razumije o čemu se zapravo radi. Da epilepsija nije duševna bolest, da nije ništa teatralno, demonski u tim napadima velikim koji se znaju dešavati. Edukacija igra ključnu ulogu u borbi protiv stigme povezane s epilepsijom. Informisanost o uzrocima, simptomima i načinima liječenja pomaže u razbijanju mitova i stereotipa koji okružuju ovu bolest. Posebna pažnja se mora posvetiti najmlađima koji boluju od epilepsije, jer se oni u školskim klupama najviše susreću sa stigmatizacijom. Da shvate, dakle, da imati epilepsiju nije ništa drugačije nego kao što neko od njihovih drugova možda ima neko drugo oboljenje, sigurno ili šećernu bolest ili neko drugo oboljenje. Ali dakle da djeca nemaju straha kada se desi takvo nešto. Ključno je stvaranje okoline koja potiče prihvaćanje, razumijevanje i podršku za sve osobe koje žive s epilepsijom. Važno je da oboljeli imaju podršku, ali i da znaju da uz adekvatan pristup i liječenje mogu imati kvalitetan život. Uz uzimanje lijekova, redovne dolaske na kontrole, pridržavanje onih mjera koje mi njima kažemo, pacijenti mogu biti jako dobro pod kontrolom i voditi jedan sasvim uobičajen život. Podrška, razumijevanje i solidarnost temelj su u osiguravanju da osobe oboljele od epilepsije imaju priliku živjeti punim životom bez straha od osude ili diskriminacije. Tako ljubičasti dan može biti podsjetnik da svaka osoba zaslužuje poštovanje i podršku bez obzira na svoje zdravstveno stanje. Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje RS-a predstavio je izvještaj o radu za prošlu godinu koji je pokazao da su po osnovu doprinosa ostvareni prihodi od 1 milijardu i 362 miliona maraka. Ukupno nedostajuća sredstva koja su osigurana iz budžeta u skladu sa zakonom o PIO iznose 279 miliona maraka. Proteklu 2023. godinu smo završili sa 282.500 korisnika prava. Prosječna samostalna penzija je iznosila 540,50 konvertibilnih maraka i bila je veća za 17,33% u odnosu na prosječnu penziju, samostalnu penziju u 2022. godini koja je iznosila 460 konvertibilnih maraka. Prosječna penzija za 40 i više godina staža u prošloj 2023. godini iznosila je 808 konvertibilnih maraka i veća je za 14,7% u odnosu na 2022. godinu kada je iznosila 704,7 konvertibilnih maraka, a najniža penzija za 40 i više godina staža iznosila je 550,7 konvertibilnih maraka i veća je za 13,5% u odnosu na penziju tog nivoa ostvarenu u 2022. godini. Na sceni Sarajevskog ratnog teatra premijerno će biti izvedena predstava Mjera za mjeru Vilijama Šekspira u režiji Mirka Radonjića. Realizuje se kao dio projekta Kultura i kreativnost za Zapadni Balkan. Koliko su i danas teme kojima se Šekspir bavio aktuelne, govori činjenica da se u Sartru ove sezone već drugi put postavlja predstava prema njegovom tekstu.
Specifično je da likovi koji zauzimaju manji prostor u ovoj drami u predstavi dobijaju priliku svjedočiti o svojim i tuđim nesrećama. Mjera za mjeru govori o tom licemještvu. Ja mislim da je neki i umjetnički odabir da se izbjegne licemještvo, a nekako hrabro pristupi radu na tekstu je taj da se priča upravo iz te pozicije likova koji jesu žrtve upravo tog licemjerstva. Zapleti i podzapleti koji su karakteristični za ovog pisca u ovom slučaju služe kao pogon da se progovori o nemogućnosti da naš instinkt bude ukročen bilo kakvim zakonima. U ovoj predstavi je radnja smještena u Beču i nama je to jako bilo zanimljivo šta je taj Beč u stvari. I igramo se sa tom idejom koja postoji u Mišolovci, znači u Šekspirovom Hamletu, da u stvari radnja je smještena u Beču, ne bi li se mi nekako svi upecali. Ucijenjena mlada tek zamonašena djevojka da počini blud da bi od smrtne kazne spasila svog zabludjelog brata govori upravo o strašnoj manifestaciji muške moći. Ali otvara i prostor dodatnih aktualizacija zloupotrebe svjetovnih i religijskih velikodostojnika. Ako iko žrtva kvazi religijskih propovjeda, kvazi desnice, kvazi tradicije, onda smo to mi u Bosni i Hercegovini. I nekako mislim da je dobro da se i ovi naši koji tako nam drže vaz, pa ih onda vidimo u dva ujutru negdje na nekim mjestima za koje govore da su takva i takva, da se malo pogledaju u ogledalo. Dakle, koje su to mjere moralnih načela? Ko ih ima pravo donositi i ko na kraju završava kažnjen? Pitanja su kojima se umjetnici u ovoj predstavi bave. Premijera predstave je 28. marta na sceni Sartra u 20 sati. Ne mijenjajte program, slijedi rezime. Gost emisije je Haris Šabanović, zastupnik SDA u Zastupničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine. U studiju Kristina Pranjić. Doviđenje.